Glavni događaj u poslovnom kalendaru AB Softa je savjetovanje. Ono se uvek održava krajem godine, a glavna namena mu je da upozna sve korisnike AB Softa sa promenama koje su se desile u informacionom sistemu. Savjetovanje se ove godine održalo 16. decembra u hotelu M. Posvećeno je završnim obradama u našim modulima za 2009. godinu, to je sprovođenju postupcima koje je neophodno da korisnici odrade kako bi kvalitetno sproveli popise i izradili finansijske izveštaje. Iz godine u godinu broj posetilaca konstantno raste, a na savjetovanju 09 ih je bilo preko 200. Pored informacija o novostima u poslovnom informacionom sistemu, stručnjaci AB Softa pružaju posetiocima dodatne informacije kako da na što efikasniji način iskoriste instalirane module. Mi uvek našim korisnicima nudimo i nešto više. To više je nešto što mi mislimo da je zanimljivo bilo u razvoju u toku prethodne godine, nešto što se pokazalo kao zanimljivo korisnicima, većim, zahtevnijim korisnicima, kako bismo i one koji još nisu neke opcije naših i mogućnosti našeg softvera iskoristili, što kvalitetnije iskoristili u cilju boljeg organizovanja svog poslovanja u narednoj godini. Tako da ćemo ove godine imati savjetovanje koje će ići na dva toka. Jedno koje će se baviti ovim standardnim, tradicionalnim delom, a drugi deo koji će biti posvećen novinama, nekim stvarima vezanim za nove stvari i u tehničkoj podršci našoj, nekim stvarima vezanim za kompletno tehničku osnovu našeg informacionog sistema i posebno za one koji imaju potrebu da svoje poslovanje prate na više lokacija. Tehnička podrška klijentima je bila i ostala jedna od najpoznatijih karakteristika kompanije AB Soft. Pored obimne online pomoći u vidu savjeta i primjera, svaki korisnik uvek može kontaktirati stručnjake AB Softa da mu pomognu u savlađivanju nekog problema. Smo i ove godine na savjetovanju, kao prvo izlaganje koje je bilo na ovom savjetovanju, bilo je posvećeno novinama u tehničkoj podršci, gde smo mi omogućili automatsku vezu našeg poslovnog softvera sa bazama podataka koje su instalirane kod naših korisnika i omogućili smo im da direktno iz našeg poslovnog softvera mogu kroz odgovarajuće sisteme registracije i evidencije podrške za koju se opredele, da automatski dobijaju nove verzije, da automatski dobiju odgovore na pitanja, da automatski mi im razrešimo nekakve njihove dileme, nekakva pitanja ili eventualno nekakve probleme koje imaju u korišćenju poslovnog softvera. Među našim korisnicima se nalaze, kao što sam rekla, i mala preduzeća, i državne institucije, i verske ustanove, i knjigovodstvene agencije, i velika proizvodna i trgovinska preduzeća, odnosno veliki proizvodni i trgovinski lanci. Savjetovanje 09 je jasno pokazalo koliko kompanija koristi AB Soft sistem. Ovo ERP rešenje ne samo da se može prilagoditi veličini kompanije, već i vrlo lako može da prati njen rast. Upravo zato AB Soft poslovno-informacioni sistem važi za jedan od najboljih u Srbiji.